uzimam puno vremena da budem jasan i ukratko da prođem ovo. Znači, čuli ste iz prethodnog predavanja doktorke Vesić da su sportski savezi ti koji zapravo u prvom stepenu sankcionišu povrede antidoping pravila i čuli ste da se to vrši u skladu sa svetskim antidoping kodeksom, izmenama svetskog antidoping kodeksa koji stupaju na snagu 1. januara 2015. godine i sa kojim je usklađen naš novi zakon koji je stupio na snagu 23.10.2014. Došlo je do izmena kaznene politike. Na te izmene idu u dva pravca. Znači, prvo je predviđen duži period zabrane za one sportiste koji čine povredu antidoping pravila namerno, a s druge strane date su određena pravila koja omogućuju fleksibilnije kažnjavanje zavisno od okolnosti slučaja i zavisno praktično od stepena propusta, odnosno stepena krivice lica koje je učinilo povredu antidoping pravila. Šta znači? Čuli smo da imamo 10 povreda antidoping pravila. Znači, za većinu povreda antidoping pravila, odnosno za povreda antidoping pravila koje se tiču doping pozitivnog rezultata, korišćenja neke doping substance, posjedovanja doping substance, ometanja doping kontrole ili izbjegavanja doping kontrole, do sada je kazna bila 2 godine, a sada je ta kazna povećana za prvu povredu na 4 godine, a za drugu povredu se zavisno od okolnosti, znači ta kazna izriče praktično od 6 mjeseci do doživotne zabrane učestvovanja u sportu. Za ove druge povrede, znači za ove prekršaje, kazna je ostala ista, to je od 1 do 2 godine, znači to su prekršaji vezani za sportiste koji su registrovani u test grupi. Za povrede vezane za trgovinu doping sredstvima i za omogućavanje dopingovanja sportisti, kazna je također ostala ista, to je već za prvu povredu od 4 godine do doživotne zabrane. Za novu povredu koja je uvedena sa učestvovanjem u povredi antidoping pravila, kazna je od 2 do 4 godine i konačno za ovu posljednju povredu, zabranjeno udruživanje, koja je također nova, kazna je od 1 do 2 godine. Šta znači to zabranjeno udruživanje? Znači sljedeće. Po prethodnom svjetskom antidoping kodeksu, lice kome je izrečena zabrana učestvovanje u sportu zbog povrede antidoping pravila, ukoliko krši tu zabranu, ukoliko je ne poštuje, bivalo je ponovno sankcionisano za to nepoštivanje. Sada se uvodi kazna i za sportistima koji omoguće tom licu, znači da praktično krši, odnosno uzmu ga za svog trenera ili za neko svoje pomoćno osoblje. Dakle, sportista koji bi uzeo za člana svog pomoćnog osoblja lice koje je pod kaznom zbog povrede antidoping pravila, počinilo bi ovu povredu zabranjeno udruživanje i bio bi kažnjeno od 1 do 2 godine. Ono s čime su se susretali savezi, znači u sankcionisanju povreda antidoping pravila u prethodnom periodu, znači od nešto manje od 60 povreda antidoping pravila koji smo imali u prethodnom periodu, njih 54 se odnosilo praktično na doping pozitivan rezultat, a 3 su se samo bile druge povrede antidoping pravila. Znači ono s čim se savezi uglavnom susreću je doping pozitivan rezultat sportiste. Kako se po ovim izmenama kažnjava taj doping pozitivan rezultat? Ukoliko sportista ne može da dokaže da je kod njega nije bilo namjere u postupanju, inicijalna kazna je predviđena 4 godine. Ukoliko dokaže da je bilo namjere, da je nenamjerno postupao, onda je ta inicijalna kazna 2 godine. Znači, to je taj segment strože kažnjavanja, povećano je sa 2 godine na 4 godine. Kako se ostvaruje ovaj segment fleksibilnijeg kažnjavanja s obzirom na stepen krivice sportiste, to možemo sada da vidimo. Znači, kazna koja uključuje namjerno postupanje može da se smanji po članu 10.6 kodeksa iz sljedećih razloga. Značajan doprinos sportista u otkrivanju neke druge povrede antidoping pravila, to praktično znači da sportista koji je doping pozitivan i koji ne može da dokaže da nije bilo namjer u njegovom postupanju, ukoliko pruži informacije koje dovedu do otkrivanja neke druge povrede antidoping pravila, može da umanji tu svoju kaznu od 4 godine inicijalno do 3/4, odnosno može da mu se umanji kazna na 1 godinu. Imamo druge te okolnosti, znači priznanje kada nema drugih dokaza, to je ovo što se dešavalo u prošlosti kada ste vidjeli kad, na primjer, Andrea Gassi ili Marion Jones, koji nisu bili doping pozitivni u toku svoje karijere, nakon karijere priznaju da su u toku karijere se dopingovali, to je praktično to priznanje, to je povreda korištenja zabranjenih substanci, to je to praktično priznanje kada nema drugih dokaza, onda se ta kazna može umanjiti do polovine i imamo konačno priznanje bez odlaganja koje ne može umanjiti
samu kaznu, ali može proisteći, znači čim sportisti se stavi na teret povreda antidoping pravila, on je prizna, znači onda on može da praktično ostvari benefit da mu kazna počinje da teče od dana uzimanja doping uzorka, ne od dana kada je analiza doping uzorka stigla, odnosno od dana kada je privremeno suspendovan. Ukoliko sportista može da dokaže da nije postupao sa namerom doping pozitivnom rezultatu, tada je ta inicijalna kazna 2 godine. Ukoliko može da dokaže da kod njega nema u potpunosti greške ili nepažnje, neće mu biti izrečen period zabrane. S tim da ovdje imamo ova ograničenja. Ne može da se smatra da kod sportiste nije bilo greške ili nepažnje ukoliko je doping pozitivan rezultat posljedica upotrebe kontaminiranog suplementa, jer su sportisti dužni da obrate pažnju na suplementaciju. I ne može da se smatra ukoliko neko preuzme krivicu za njega, znači ukoliko neko od njegovog pomoćnog osoblja, trenera, lekara ili tako dalje, kaže ja sam mu dao tu doping substancu zato što je sportista odgovoran za izbor svog pomoćnog osoblja i ne može potpuno, znači, da se oslobodi perioda zabrane sportista od kojih bi neko od članova njegove porodice preuzeo krivicu i rekao ja sam mu dao tu doping substancu, on nije imao pojma. Drugi stepen po kome se može umanjiti ova kazna od 2 godine, znači ukoliko sportista dokaže da je postupao bez značajne greške ili nepažnje, i tu sad imamo 2 različite situacije. Ukoliko je u pitanju neka specifična supstanca, znači u listi zabranjenih supstanci su određene jasno specifične supstance, to su one supstance za koje nisu nužno manje opasne u smislu dopinga, ali postoji veća vjerojatnoća da će sportista doći u kontakt s njim u okolnostima koje nisu vezane za dopingovanje. To su, znači, recimo, određeni stimulansi, pseudoefedrin koji se nalaze u lekovima ili u medikamentima, to su, na primjer, diuretici koji se nalaze u lekovima za lečenje krvnog pritiska, znači to su, recimo, marihuana koja ne poboljšava sportske performanse, nego je kao suprotna etici sporta uvrštena u listu zabranjenih sredstava i slično, ili ukoliko, znači, je doping pozitivan rezultat posljedica korištenja kontaminiranog suplementa, onda se, znači, ta kazna u 2 godine može umanjiti, naravno, ukoliko to sportista jasno dokaže, od opomene do 2 godine, a ukoliko su neke druge okolnosti u pitanju, onda se može umanjiti od 1 do 2 godine. Tako da dobijena kazna se opet može na osnovu značajnog doprinosa sportiste, priznanja bez odlaganja ili priznanja kada nema drugih dokaza, umanjiti praktično do 3/4 tako dobijene kazne i na taj način mi dobijemo kaznu. Budući da je svjetski antidoping kodeks, kao što možete vidjeti iz ovoga, prilično komplikovan u smislu tih jasnih pravila za kažnjavanje, to je posljedica toga što je to donet je po uzoru na zemlji anglosaksonskog prava i oni u tom smislu daju, čak sad nova versija svjetskog antidoping kodeksa daje konkretne primjere primjene ovih pravila kao neku vrstu precedenta, znači drugačije od naših sistema prava kontinentalno kome mi pripadamo. Dakle, možemo da prođemo te primjere čisto da bi vidjeli kako se primenjuju ova pravila kažnjavanja. Znači, ukoliko uzmemo prvi primjer da je sportista pozitivan na anaboličke steroide, da je odmah priznao tu povredu antidoping pravila kada je stigao rezultat, i ukoliko taj sportista može da dokaže da je postupao bez značajne krivice, znači bez značajnog propusta ili namjere, recimo da mu je lekar dao u terapiji, kao što smo imali slučaj ruskog sportiste kome je lekar maloletnog dao anaboličke steroide, znači ukoliko taj sportista pruži značajni doprinos u otkrivanju nekih drugih povreda antidoping pravila, onda bi recimo imali ovakvo kažnjavanje. Znači inicijalna kazna, budući da je dokazao da je postupao bez namjere, bi bila 2 godine, a ne 4 godine. Pošto je dokazao da je postupao bez značajnog propuste ili namere, ali anabolički steroidi nisu specifične substancije, recimo da u ovom slučaju nisu bili posljedica korištenja kontaminiranog suplementa, nego kako sam rekao dao mu je lekar, znači onda bi se njegova kazna mogla umanjiti na osnovu stepena njegovog propusta od 1 do 2 godine, ne bismo mogli od opomene do 2 godine, i ako recimo pretpostavimo da bi sada to, znači od 1 do 2 godine bilo godinu i 4 mjeseca, odnosno 16 mjeseci, taj sportista bi po tom svom značajnom doprinosu, znači u otkrivanju neke druge povrede antidoping pravila, mogao da dobije umanjenje 3/4 od tih 16 mjeseci, odnosno 4 mjeseca. Ovdje u ovom primjeru, znači koji kodeks navodi, oni su recimo odlučili da je to 6 mjeseci, ali znači evo vidimo kako sada funkcioniše taj fleksibilniji princip, naravno to je sve stvar teško dokazati, ali evo u ovom primjeru, znači gdje ste vi do sada
dobijali kaznu za anaboličke steroide 2 godine, znači vi praktično nekom svojom saradnjom i nekim tim dokazivanjem, ukoliko nema okolnosti, mogli da dobijete u ovom konkretnom primjeru, oni su naveli 6 mjeseci. Primjer 2 je opozitan od ovoga kako je bilo do sada. Do sada se za specifične substance, znači to su ove substance koje sam spomenuo, za koje je verovatnije da će sportista da bude pozitivan iz nekih drugih razloga, a ne vezano iz dopinga, kazna je bila propisana od opomene do 2 godine. Međutim, sada mora potpuno ovaj proces isti da se prolazi, pa recimo ako uzmemo primjer da je sportista bio pozitivan na neki specifični stimulans, recimo efedrin, i da nije mogao da dokaže da to nije bilo nenamerno, odnosno da je uzeo iz okolnosti koje nisu vezane za doping, nije mogao da dokaže kako je ta substanca dospela u njegovo telo, da je uzeta izvan takmičenja u okolnostima u kojima nije postojala namera poboljšanja sportskih performansi, znači taj bi sportista u ovom slučaju bio inicijalno kažnjen 4 godine. Na osnovu značajnih doprinosa, znači to je taj značajni doprinos u otkrivanju povreda antidoping pravila koji se sada forsira, njemu bi ta kazna mogla biti smanjena na 1 godinu. Treći primjer opet koji govorim, znači o ovome što smo pričali, do sada sportisti kada su bili pozitivni na anaboličke steroide, iako je to bila posljedica korištenja kontaminiranih suplemenata, znači naprosto zbog toga što su to anabolički steroidi su bili kažnjavani 2 godine, a evo ovdje sada vidimo primjer na sportista koji je pozitivan na anabolički steroid koji je uzeo izvan takmičenja, koliko može da dokaže da je prestupao bez značajnog propusta ili nemara i ima sačuvan taj suplement koji je bio kontaminiran, na kome nije bilo naznačeno da sadrži te anaboličke steroide i može analizom da dokaže da je to posljedica tog suplementa, on bi znači evo u ovom primjeru konkretno dobio u recimo period, mogao bi da dobije čak i opomenu u primjeru koji se navodi u Svjetskom antidoping kodeksu, kodeks vam je dostupan sa svim ovim primjerima na našem sajtu, znači bi bio kažnjen 4 mjeseca. Da vam sad ne zadržavam dalje ovim primjerima koji imamo, samo bi vam za kraj rekao kako se kažnjavaju višestruke povrede, znači odnosno druga i treća povreda antidoping pravila, pošto je to isto dosta komplikovano, znači treća povreda antidoping pravila do koje je teško i zamisliti da će da dođe zbog ovog povećanja vremenskog trajanja kazni se kažnjava gotovo uvek doživotnom zabranom, a druga povreda pravila se kažnjava znači jednim komplikovanim gledanjem od 3 moguća predviđena perioda koji je duži. Znači, kodeks kaže, recimo, ako zamislimo da je sportista prvu povredu antidoping pravila imao tako što je bio pozitivan na za drugu povredu antidoping pravila, kazna se izriče ovaj period koji je najveći od sljedeća 3, 6 mjeseci, polovina perioda zabrane je određena za prvu povredu antidoping pravila ne uzimajući opcije bilo kakva smanjenja ili dvostruki period zabrane koji bi bio izrečen za tu drugu povredu da je ova prva povreda. Pošto to zvuči sve dosta konfuzno, znači to vi praktično bez primjera je teško shvatiti. Ukoliko kažemo da je sportista za prvu povredu bio doping pozitivan na anabolika, zašto je predviđena kazna 4 godine? I recimo da mu je na osnovu značajnog doprinosa ta kazna bila umanjena na 1 godinu i sada ima drugu povredu koju je pozitivna na specifičnu substancu koju je postupao bez značajne greške ili nepažnje i da mu je to prva povreda recimo dobio bi 5 mjeseci, onda se gleda ova 3 perioda, znači 6 mjeseci, polovina perioda zabrane određena za prvu povredu ili dvostruki period zabrane određen za drugu i uzima se najveća od 3 ta perioda. U ovom našem primjeru to bi konkretno bilo ova kazna od 6 mjeseci je 6 mjeseci, kazna polovina od prve povrede, znači videli smo tamo 4 godine, to bi bilo 2 godine i kazna za drugu, dvostruki period za drugu povredu, da je ova prva, znači to je ovdje 5 mjeseci, 2 puta 10 mjeseci, znači ovakav sportista bi u ovom konkretnom primjeru bio kažnjen 2 godine. Ova pravila nikad nisu bila ovako komplikovana, znači oni su ih upravo zbog ovoga omogućavanja fleksibilnosti, oni su ih napravili tako potpuno u duhu anglosaksonskog prava po sistemima precedenata. Budući da su sve zemlje koje su htjele da njihovi sportisti učestvuju na međunarodnom sportu prihvatile Svjetski antidoping kodeks, mi smo to isto uradili ratifikacijom UNESCO konvencije i donošenjem zakona o potvrđivanju međunarodne konvencije protiv dopinga u sportu 2009. godine, znači sve zemlje su praktično prihvatile ova pravila koja su u duhu anglosaksonskog prava i kažem, znači
ono, zato je jedan od izbora novog zakona da ne propisuje ova pravila ovako striktno, nego da upućuje na kažnjavanje na svetski antidoping kodeks. Ovo je nešto s čime ćemo se susretati, znači u narednom periodu. Kažem, kodeks je preveden na srpski jezik i nažalost ko se znači, susretne sa tim nemilim događajem da ima doping pozitivno sportistu, morat će ovo da primenjuje. Mi ćemo vam pružiti svu potrebnu pomoć u tome i eto, time bi završio predavanje. Hvala. Hvala gospodinu Vajagiću, pretpostavljam da je predavanje bilo jako korisno. Sada bih pozvao posetioce sajma i učesnike.